Bukom se smatra svaki neželjeni zvuk koji ometa rad ili odmor, a istraživanja pokazuju da je 44% stanovnika Europe izloženo razinama buke koje se smatraju štetnima. Smatra se općenito da svaka razina buke do 60 decibela može imati samo psihološko djelovanje, od 60 do 85 već može imati i fiziološko djelovanje. Dakle, dokazano je da kod te razine buke dolazi do ubrzanog rada srca, da dolazi do podizanja krvnog tlaka, a iznad 85 decibela može doći i do ozbiljnih oštećenja, prvenstveno sluha, ali isto tako općenito djeluje negativno na organizam. Tri su vrste buke: zračna i strukturna, odnosno vibracijska buka, te ona buka koja nastaje unutar prostorije i ometa koncentraciju. Dok glazbenici stvaraju određenu vrstu buke, akustiku smatraju svojim drugim instrumentom i imaju posebne akustičke zahtjeve. Mi klasičari u pravilu jako volimo, stručnjaci bi rekli, preakustične prostore. Dakle, volimo crkve, volimo velike dvorane, volimo kupaonice, zato što su one pune pločica i onda glas tamo lijepo odzvanja, ili volimo recimo prostore koji su sa nakanom rađeni upravo da odgovaraju svim onim potrebama naše struke. Problem akustike u svojoj školi pjevanja Martina Tomčić riješila je uz pomoć Knauf Insulation stručnjaka. Izolacija zapravo našeg prostora škole bila prioritet. Bez toga rad uopće nama ne bi bio moguć. Izolacija, kad kažem izolacija, pritom mislim da se buka koju mi proizvodimo zadržava u prostorijama naše škole i da pritom ne remeti goste na doručku, radiovoditelja u studiju, a s druge strane da mi imamo dojam da nismo u nekakvom sad akustičnom bunkeru i u nekakvoj gluhoj sobi, već da pače da imamo dojam onih nekakvih crkvi ili kupaonica ili nekakvih lijepih koncertnih dvorana. Iako namještaj i tepih mogu upiti dio zvuka, time će se dobiti tek nešto poboljšan zvuk u prostoriji, ali neće riješiti problem akustike. Dakle, ako je problem sa akustičnosti prostora, onda u svakom slučaju biramo obloge koje imaju mogućnost apsorpcije zvuka i tu recimo upravo mineralne vune u kombinaciji sa akustičnim oblogama, završnim oblogama su izuzetno efikasne. Useliti li u novu nekretninu na savršenoj lokaciji, savršenog pogleda, a loše zvučne izolacije, brzo ćete tražiti novu. Nepoželjni zvukovi iz susjednih stanova čest su problem današnjice, koji će se pokušati riješiti donošenjem odluke o zvučnim certifikatima. No ima li pomoći ako se ne želimo seliti? Što se tiče zračnog zvuka, se rješavaju sa pregradama i tu možemo reći da je jedna od najboljih, odnosno možemo reći slobodno i najbolje rješenje, upravo izvedba pregradnih nenosivih zidova sa ispunom od mineralne vune. Dakle, vi sa jednim sustavom mala masa, opruga mala masa, dakle sustavom Knauf Insulation, mineralna vuna i gips kartonske ploče, upravo imate savršenu jednu imitaciju masivnog zida i samim time zvučnu izolacijsku moć koja praktički i prestiže armirano-betonski zid. Udarna ili strukturna buka je ona koja se širi putem konstrukcije. Ako prepoznajete hod svog susjeda po zvuku, tada trebate postići elasticitet koji će nositi dio te buke. Dakle, u tu svrhu se koriste plivajući podovi. Kao što sam naziv govori, imate dojam tog plivanja, plutanja, kod kojeg formirate taj obavezno elastični sloj, gdje se upravo kamena vuna pokazala kao jedna od najboljih rješenja kod takvih plivajućih podova i kod kojih je intencija upravo amortizacija udara, jer kao što sam spomenuo, zvuk je energija i tu energiju onda preuzimaju upravo mineralne vune i pretvaraju u toplinsku energiju. Za Martinu Tomčić pitanje akustike prostora bilo je iznimno važno i zato je tražila najbolje rješenje.
Raspitali smo se među prijateljima i naprosto našli najbolje. Najbolje u stručnosti, najbolje u pristupu i profesionalnosti i najbolje u kvaliteti materijala. Tako da ovaj prostor u kojem mi sad jesmo je prepun, iako vi to ne vidite i ne trebate vidjeti, mineralne vune, kako prirodni materijal, što nam isto bilo bitno, je zapravo učinila ovaj prostor svojevrsnim bunkerom.